Izveštaj o radu javnih i javnokomunalnih gradskih preduzeća kao i ustanova činili su većinu tačaka dnevnog reda današnje sednice Skupštine Novog Sada. Važno je istaći da su sva ta preduzeća, uprkos velikim izazovima i promjenama, radila nesmetano u prošloj godini i da je vidljiv napredak u njihovom poslovanju, naglasio je zamjenik gradonačelnika Novog Sada. Sva preduzeća su u prethodnoj godini, kada su u pitanju rashodi, bila izložena velikim promjenama i velikim izazovima i to nema razloga da krijemo. Pre svega u pogledu promjena cena energenata, cena goriva koja utiču kao osnovni resurs u radu većine javnokomunalnih preduzeća, cene rezervnih delova, povećana je minimalna zarada kao i sva ona prava radnika koja su garantovana kolektivnim ugovorom. Tržište na svetskom nivou je doživelo velike promjene, što se svakako odrazilo i na sam grad i na samu privredu. Država je podnela ogroman teret, imajući u vidu da kontinuirano subvencioniše cenu energenata. I dok vlast smatra da su za loše rezultate poslovanja pojedinih gradskih preduzeća kriva poskupljenja energenata i drugih troškova, opozicija je mišljenja da je glavni razlog loše upravljanje. Radikali su glasali protiv izveštaja o realizaciji programa rada svih javnokomunalnih preduzeća, ističući da je poražavajuće to što se pored dugogodišnjih gubitaša, poput javnogradskog saobraćajnog preduzeća i Sportsko-poslovnog centra Vojvodina, u 2022. godini pojavljuju tri nova, dok, kako je rekao, Novosadska toplana nije na listi gubitaša, samo zahvaljujući tekućoj subvenciji grada od 500 miliona dinara. Dakle, imamo po prvi put situaciju posle 15 godina da javno komunalno preduzeće Vodovod i kanalizacija, najznačajnije u komunalnom sistemu grada Novog Sada, iskazuje gubitak u 2022. godini u visini od 176 miliona dinara, odnosno milioni po evra. Imamo situaciju da javno komunalno preduzeće Čistoća završava 2022. godinu sa 320 miliona dinara gubitaka. To se nije desilo u posljednjih 10 godina, odnosno desilo se u 22. prvi put posle 10 godina. Imamo situaciju da čak i jedno od najstabilnijih do sada javnih komunalnih preduzeća u komunalnom sistemu grada Novog Sada, Tržnica, iskazuju u 2022. godini gubitak od 50 i recimo 1 ili 2 miliona dinara. Crnobarac je međutim istakao pozitivan primjer poslovanja Novosadske toplane tokom prošle godine, koju je ovo preduzeće završilo u plusu od preko 200 miliona dinara. Ja se moram dovezati na obraćanje odbornika Jakšića i složiti se da je ovaj rezultat vezan za činjenicu da je ovom preduzeću tokom prethodne godine na ime nabavke mazuta i lakog žulja kao alternative koja bi poslužila kao rezervne alternative, znači za nesmetano odvijanje isporuke toplotnom energijom, odobreno im je 500 miliona dinara na ime tekućih subvencija. Ovaj energent nije morao biti utrošen, on se nalazi na zalihama preduzeća i to jeste finansijski uticalo na ostvarenje značajne dobiti preduzeća. Odbornici Novog Sada danas su davali saglasnosti na donošenje 11 urbanističkih planova, na program razvoja turizma do 2025. i program korišćenja poljoprivrednog zemljišta u 2023. godini, zatim na predlog da Vidovdanska nagrada u buduće bude dodeljivana i učenicima privatnih osnovnih i srednjih škola, na akcione planove za mlade do 2025. i za sprečavanje nasilja nad ženama i nasilja u porodici do 2026. godine, kao i na nekoliko kadrovskih rješenja.